Opštinska uprava Svrljig obaveštava nosioce registrovanih poljoprivrednih gazdinstava da je obnova gazdinstava u toku i traje do 31. marta 2013. godine. Obrasci za obnovu gazdinstava su dostavljeni poštom na adresu svakog nosioca gazdinstva i nakon popunjavanja treba ih predati upravi za trezor u Svrljigu. Pomoć u popunjavanju obrazaca svi nosioci poljoprivrednih gazdinstava mogu dobiti u pripadajućoj mesnoj kancelariji kod šefa mesne kancelarije ili u opštinskoj upravi Svrljig, Radetova 31, kancelarija broj 7.